varak të turi o të bushtë nuk ka fazana, ono ne e fazan. Fazanshe. Fazanshe. Malecko. Sëm të pa fazani be ko petlada sëm dhe klavo. On ko dhe gjithë vëqarë në legalo, u zemi të kurat mi të demoj. Ne ma gjithë më danë. Ti s'po të fazan ku ki vëtao. Ajde bre, ajde bre. U tepëm. Samo ja mnogo jerebice vojnë, da vishti u jerebice šta je? Pa jerebice za čorbu. Ja sam davao fazana za tri jerebice. E, kako je li? Znaš ti jerebice da turiš i da napraviš supu, nego raskomadaš. Kada ona dao da naj njoj loj... Je bambuda. Ovolki puvaliki gore u supu. Ovolki puvaliki. Da. Ko onaj na cevku da duvaš. Umrci. Koji loj jerebic ima i ovakve ko grudke. A fazan, od tega nije kraci ko noj da ga jedem, ko musa dole, niti mišić, niti meso. Dođeš kosku i skraši zubi.